Večeras je noć koju smo čekali više od 30 godina. I neka nam je sa srećom ova pobjeda svih nas. Večeras je Crna Gora napravila jedan odlučan korak naprijed. Rekla s Bogom, presudno s Bogom, ovom prevaziđenom režimu gospodina Đukanovića i napravila korak naprijed ka bogatijoj, pravednijoj, ravnopravnijoj, ljepšoj i evropskoj Crnoj Gori i neka nam je sa srećom. Mi smo večeras sa svim građanima i građankama Crne Gore rekli jedno presudno s Bogom, kriminalu i korupciji i povezivanju kriminala i korupcije sa politikom u Crnoj Gori. Nikad više. Rekli smo veliko dobroveče i dobar dan jednoj bogatijoj, zajedničkoj, uspješnoj i evropskoj Crnoj Gori. I obećavam ono što Crna Gora do sada nikada nije imala, da ću istinski biti predsjednik svih građana i građanki Crne Gore. Nikada nas više neće dijeliti, neće siromašiti i neće zarobljavati državu kriminalom i korupcijom. Ja kao predsjednik Crne Gore, zajedno sa svima nama koji ovdje večeras stojimo, ćemo u narednih 5 godina uvesti Crnu Goru u Evropsku uniju. Nikada više iz Crne Gore neće ići trzavice prema bilo kojoj zemlji Zapadnog Balkana i prema našim susjedima i komšijama. Rekli smo veliko s Bogom jednom pogubnom režimu i posljednjem diktatoru u Evropi. Završeni su predsjednički izbori u Crnoj Gori. Crna Gora je izabrala. Ja taj izbor poštujem. Čestitam. Ja ću ako on bude uspješan predsjednik, to može značiti da će i Crna Gora biti uspješna država. I nikada prije svega zahvalim svim građanima Crne Gore koji su masovnim učešćem na ovim izborima doprinijeli da u Crnoj Gori imamo još jedan demokratski kredibilan izborni proces koji svakako doprinosi domaćem i međunarodnom ugledu Crne Gore i svakog njenog građanja. Također želim da se zahvalim svim građanima Crne Gore koji su meni dali povjerenje. Zaista taj glas svaki jako, jako cijenim, kao i svih ovih 30 godina. I svakako želim da se posebno zahvalim ljudima koji su neštedimice došli u Crnu Goru da bi bili akteri ovog izbornog procesa sa regionalnih i sa širih adresa, želeći da na taj način pošalju poruku Crnoj Gori da treba da ostane istrajna u izgradnji građanskog društva multietničke demokratije. Mislim da je sada jako važno da Crna Gora napravi i sljedeći izbor, to je onaj koji je zakazan za 11. jun, to su parlamentarni izbori, i jako je važno da Crna Gora posle 11. juna dobije vladu koja će biti u stanju da je odgovorno vodi putem do evropskog cilja.